Uvođenjem dvosmenskog rada za operativni program nakon izlaska iz COVID režima, u ovdašnjem Univerzitetskom kliničkom centru skraćene su liste čekanja koje su se tokom pandemije značajno uvećale. Na klinici za opštu hirurgiju prošle godine je obavljeno više od 1100 procedura, a na klinici za oftalmologiju oko 1500 operacija katarakte. Najveća lista čekanja je na klinici za ortopediju i traumatologiju, gde trenutno operaciju kuka čeka nešto više od 300 pacijenata, a kolena preko 900 ljudi. Ono što je vrlo bitno da sve vreme trajanja pandemije posebnu pažnju smo obraćali na onkološke pacijente, kako na onkološke hiruške pacijente, tako i na pacijente na hemiju i radioterapiji, tako da su ova deljenja radila sve vreme toko COVID pandemije, tako da su, da mi trenutno na radio i hemioterapiji nemamo listi čekanja. Postoje ljudi koji čekaju obradu, rad fizičara, pravljenje plana za zračenje, ali aktuelne liste čekanja smo uspeli da u ovom periodu anuliramo. Ova zdravstvena ustanova se tokom prethodne godine fokusirala i na nabavku nove opreme, sa namerom da taj trend nastavi i u 2023. Od kapitalnog značaja za ovu ustanovu je i instaliranje i početak sa radom jednog novog linearnog akceleratora, najsavremenijeg aparata koji se koristi za radijacionu onkologiju, koji je instaliran pre nekoliko dana i počeo je sa radom, čime ćemo dodatno osposobiti Centar za radijacionu onkologiju da funkcioniše mnogo bolje. Također u narednih par meseci očekujemo instaliranje nove angiosale na klinici za kardiologiju. U želji da ide u korak sa najsavremenijim metodama u lečenju pacijenata, Univerzitetski klinički centar Kragujevac u ovoj godini nastavlja sa uvođenjem novih procedura u opštoj, grudnoj, vaskularnoj i plastičnoj hirurgiji, radioterapiji, pedijatriji, gastroenterologiji i drugim oblastima.